200 miliona maraka konačno bi trebalo biti raspodijeljeno kantonima, iako su to očekivali još krajem prošle sedmice. Kriteriji su ranije poznati, broj stanovnika prema popisu iz 2013. i zaposleni u realnom sektoru. Kanton Sarajevo očekuje između 36 i 37 miliona maraka, a Tuzlanski više od 39 miliona. Hercegovačko-neretvanski bi trebao dobiti nešto manje. Ono što znamo to je da bi po toj raspodjeli našoj županiji trebalo pripasti 19,6 milijuna konvertibilnih maraka. BPK, Posavski i Livanski tri su kantona kod kojih će se ne samo primjenjivati popis stanovništva, već i dodatni ponder kojim će se duplicirati iznos sredstava koji po tom kriteriju pripadaju. BPK sa već oslabljenim budžetom bi trebao dobiti preko 4 milijuna maraka. Ova sredstva će nam dobro doći kako bismo mogli servisirati ustavne nadležnosti Bosansko-Podrinjskog kantona Goražda, a u konačnici i pomoći svima onima koji očekuju konkretnu pomoć od Bosansko-Podrinjskog kantona. Privreda i u Zeničko-Dobojskom kantonu nema alternativu. Na sastanku početkom sedmice u Zenici premijer Fadil Novalić kazao je da ZDK od MMF-a sljeduje oko 31,8 miliona maraka. Ja se nadam da ova finansijska sredstva koja dolaze kroz kreditni aranžman MMF-a će značajno stabilizovati likvidnost budžeta Zeničko-Dobojskog kantona, ali i osigurati finansijska sredstva za javne radove. Dok sredstva ne budu na računu, nervoza privrednika u kantonima doseže vrhunac. U minusu su svi, gubici skoro pa 100%. Nikada ujedinjeniji turistički privrednici pripremili su 20 hitnih mjera i kratkoročnih zahtjeva prema svim nivoima vlasti. Nadamo se jednom partnerskom odnosu i nadamo se da ćemo uz nekim zajedničkim radom sa svim nivoima vlasti uspjeti u nekom narednom periodu bar da dovedemo turizam na neki nivo koji je bio 30% odnosu na prošlu godinu. Dok čekaju odgovore i konkretnu pomoć, porezne podružnice registruju zahtjeve za materijalnu pomoć na temelju usvojenog korona zakona. U aprilu i maju su zaprimile više od 45.000 zahtjeva kojima se traži subvencioniranje doprinosa za više od 330.000 radnika. Ovakve olakšice u HNK i ne mogu koristiti. Blokirana je pomoć i potpora gospodarstvu iz razloga što izmjene i dopune proračuna nisu usvojene na županijskoj skupštini. A kada i budu usvojene, a grant sredstva MMF-a za kantone i općine operativna, u Federalnom ministarstvu financija su nam kazali da će se dug prema MMF-u vraćati sa računa raspodjele javnih prihoda. To znači da će svi sudjelovati u povratu kreditnih sredstava.